Zanimljivo multimedijalno predavanje o savremenoj country muzici održano je danas u američkom kutku pri općoj biblioteci u Zenici. David McGuire, ataše za medije pri ambasadi Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini, svim zaljubljenicima u savremeni country zvuk kroz priču o grupi Uncle Tupelo predstavio je pokret nazvan No Depression i američku alternativnu country scenu 90-ih godina. 10. decembar u svijetu se već 60.